Tokom 60. i 70. godina stekla je ogromnu popularnost. Hitovi, turneje, nagrade i festivali su se nizali, a karte za njene koncerte nestajale su na blagajni za svega nekoliko sati. Pevačica Lola Novaković bila je jedna od najvećih zvezda na ovim prostorima koja je beležila jednu muzičku eru. Rođena je u Beogradu 25. aprila 1935. godine. Karijeru je počela sa 22 godine, kada je kao stalni vokalni solista primljena u Radio Beograd. Poslednje godine života Lola Novaković provela je u samoći, upravo tako i preminula. Preminula je 3. aprila u njenoj kući u beogradskom naselju Cerak. Komšije su je pronašle zaspalu u fotelji. Želja je bila da njena sahrana ne bude javna i da njeni ostaci ne budu položeni u aleji Velikana. Kremirana je 6. aprila 2016. godine na Novom groblju u Beogradu. Na dan sahrane, Lolina kuća je opljačkana i mnogi vrednosti koje su se u njoj nalazile su pokradene. Tek 3 mjeseca kasnije, ova vest je dospela u javnost na insistiranje njenog dugogodišnjeg prijatelja.